Iako su uz pauze potrošili gotovo 8 sati, poslanici Skupštine Unsko-Sanskog kantona obradili su danas tek 4 tačke dnevnog reda. Uz ostalo, imenovani su novi članovi Skupštine kantonalne radiotelevizije te jedan član Skupštine regionalne deponije. Zbog isplate plaća uposlenicima univerziteta usvojena je i tehnička ispravka naziva ove ustanove u rebalansu budžeta. Najviše vremena danas utrošeno je na raspravu o Skupštini radiotelevizije Unsko-Sanskog kantona, dok je predsjednik zakonodavno-pravne komisije Mirne Salagić uporno tvrdio da ranija Skupština nije razriješena dužnosti po zakonskoj proceduri, niti je ova odluka objavljena u službenom listu. Poslanici iz reda SDA, SDP-a i DNZ-a tražili su da se imenuju novi članovi i to upravo iz njihovih redova. Ova tačka dnevnog reda nije u stvari ni trebala biti predmetom današnje Skupštine kantona, ali je na inicijativu Asima Kambera odlukom većine poslanika prošla na glasanju. Predstavnici SDA također nisu željeli učestvovati u ovakvoj odluci, što dokazuje činjenica da je predsjednik Komisije za izbor i imenovanje Mujo Beganović napustio ovaj skup, a raspravu je umjesto njega preuzela zamjenica Mira Ljubijankić. Iako je tražila da se obrati prisutnima, ni direktorica radiotelevizije Unsko-Sanskog kantona Dika Bejdić nije dobila riječ, dok ranije članove Skupštine našeg preduzeća niko nije ni pozvao na očitovanje. Bilo je i prigovora da novu Skupštinu sačinjavaju mahom diplomirani ekonomisti bez ijednog žurnaliste, ali se iz redova SDA čulo da oni samo vraćaju pozicije koje im i pripadaju. Odlučivanje oko člana Skupštine regionalne deponije također ukazuje na to da se radi o međustranačkom previranju i ranijem dogovoru koalicije SDA, SDP-a i DNZ-a. Ovdje je povjerenje dato Vildani Alibabić, koja je ranije podnijela neopozivu ostavku, ali su je ispred SDP-a ponovno kandidirali. Ono što je bilo primjetno danas jeste brojno kršenje pravilnika Skupštine Unsko-Sanskog kantona koje su priznali sami poslanici. Time su opravdali i današnje postupke kada su u dnevni red uvrstili još nekoliko tačaka, kao što je tehnička izmjena naziva univerziteta u rebalansu budžeta radi regulisanja plaća uposlenicima. Iako nisu stigli do toga, tražilo se usvajanje DNZ-ove rezolucije o Agrokomercu te izjašnjavanje predsjedavajućeg Skupštine Unsko-Sanskog kantona Admira Hadžipašića o učestvovanju u emisiji jedne od ovdašnjih medijskih kuća. Njemu su poslanici u više navrata prigovarali rad na mjesto predsjedavajućeg, zbog čega je, kako nas je izvijestio njegov stranački kolega Mujo Beganović, sam Hadžipašić želio da mu se izglasa nepovjerenje, ali do takvog prijedloga ipak nije došlo. Nastavak skupštinske sjednice uslijedit će u petak u 9 sati.